Miroslav Antić posle detinjstva. Možda je to zbog sunca, a možda i nije zato. Ove hiljade ruku, ove hiljade lica. Sve mi to jutro s odjednom izgleda nepoznato, kao da nema u gradu dječaka i devojčica. Odjednom, kao da su prešli preko velikog mosta, izvijenog i lijepog, što podsjeća na dugu. U neki novi život, na neku obalu drugu. Pod nebom iza leka, šta ih tu tamo čeka? Za njima trake ptica i trake vetra se vuku, a oni trče i mašu i drže se za ruku. Pod nebom iza leka, šta ih tu tamo zove? Za njima gradovi plove, za njima prostranstvo plove. I sve je nalik na snove, kad ih prelije zlato.